Pozdrav ljudi. Sad ti Aleksa. Dobrodošli. Na Aleksa Gamer. Danas i Aleksa našem drugu našem drugom Mikiju potrošio 100 gemova za Heal Challenge. Ja ću sad zato da mu otvorim. On će otvoriti ovaj jadan čestić. Izvini, Miki, hajde. Dobro. Uzmemo i... Bandit! Miki! Miki! Nije ti žao! Bandit! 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 Koja sreća! Bandit! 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 Ljudi, to je to od ovog klipa. Možda i nije. Bandit! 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 Ljudi, bandit! Screenshot! Mislim da se Miki ne vidi. To je to od ovog Miki, treba klipa. sam to da ti uradim. To je to od ovog klipa. Vidimo se sve.